अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, mjesec Ramazan se završava, prilazi s kraju. Možda danas na nekim mjestima je možda zadnji dan Ramazana, inače sutra je zadnji dan. I prema Allahovim naredbama samo je nekoliko dana još da brojimo. Oni su uglavnom Ramazan je prošao. Mnogi od nas smo se okoristili od blagoslova ovih dana i neki su sigurno imali posebno iskustvo u toku ovih dana. Sada treba da bude dova i da tražimo od Allaha da ovi blagoslovi i ovi blagodati i ovu duhovna iskustva ova da postanu stalni dio našeg života. I ovi koraci da uvijek nas vode naprijed prema Allahu i da ne zaustavimo se ovdje, da ne stanemo ovdje. Zapravo treba uvijek da neprestano idemo naprijed. I svaki korak treba biti korak koji privlači i okuplja Allahove blagoslove. Danas, ovo je zadnji petak u toku mjeseca Ramazana, većina nas Allahovom milošću su ljudi koji dolaze redovno na namaz petkom na džumu, ili možda ima neki koji smatraju da je zadnji petak ima veliku važnost, zadnji petak u Ramazanu, i daju veliku važnost ovom petku. U svijetu džemat Ahmedija, alhamdulillah, u milošću se jako proširio
i ogroman broj ljudi se pridružuju zajednici našim džematu i imaju efekat djelotvorstva prethodne obuke. Možda ima drugih ljudi, mnogi ljudi koji tokom godine ne daju toliko mnogo važnosti namazu petkom, međutim za ovaj zadnji petak u Ramazanu oni tom petku daju ogromnu važnost, jer to je općenito osjećanje među neamednim muslimanima i oni misle da ako budu došli na ovu džumatul veda, oproštajni petak, kako je popularno poznat među drugim muslimanima, i smatraju da će ih to izbaviti od svih slabosti i propusta zadnjih godina, tokom godine. I stvarne dužnosti prema ibadetu će sada biti ispunjene time što dođu zadnji dan Ramazana u džamiju i obave namaz. Ovih ljudi je možda mali broj, međutim ja želim ipak da podsjetim i te ljude i sve ostale da treba da zapamte da prisustvo ovog petka na džumi namazu, svrha našeg života nije u potpunosti ispunjena time. Iz Allahove poruke u časnom Kur'anu, iz časnog Kur'ana i govorom časnog poslanika ova stvar je vrlo jasno da ovaj zadnji petak u mjesecu Ramazanu, da je samo prisustvovanje u petku, klanjanje džume samo u to petak ne znači spas. Tako, prema tome, ako osoba zaista želi da dobije spas, treba da dođe da prisustvuje tom petku, toj džumi. To ne treba da bude takav slučaj i da smatra da je to sve, nigdje to nije utemeljeno niti utvrđeno uopšte. Tako da naša omladina i oni od nas koji u pogledu klanjanja džume namazu imaju slabosti i posrću, imaju propuste, treba da zapamtite da kod neahmedi imaju takav koncept, međutim u džematu Ahmedija u skladu s Allahovim učenjem i učenjem časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nema nikakvog posebnog koncepta u džumetu veda ili oproštajnog petka, zadnjeg petka u Ramazanu. Da oni ljudi koji pogotovo dođu u ovog petka zadnjeg, da dođu u petak i da imaju ovakvo mišljenje, ako ovakvo mišljenje prolazi kroz njihovu glavu, da od danas ću napraviti obećanje da ću ukloniti svoje slabosti i zbog grešaka koje sam učinio ne dolazeći na džume petkom u prošli petaka, ja ću u buduće posvetiti posebnu pažnju i dolaziti redovno na namaz, onda jeste ovaj petak važan. Zapravo važnost ovog dana nije samo džuma. Petak je za čovjeka pun blagoslova cijeli dan. Međutim, za tu svrhu, zbog ovog osjećaja, ovog momenta, da ako vi napravite promjene u svom srcu, u svoj umu i napravite rješenost u tom srcu da ćete napraviti ove promjene, da je Allah stvorio u tom srcu vašim, da ćete se držati Allahovih naredbi i da ćete dati važnost petku i za tu svrhu u tog momenta, taj moment će biti za vas kao Lejletul Kadr. Poslije mračne noći, poslije tamne noći, to će biti spas za vas kao svjetlo u toku noći. Kao što sam spomenuo u prošloj hudbi, Huzur kaže da je Mesih Maud alejhi selam spomenuo da za osobu jedna Lejletul Kadr je noć, zapravo onaj moment kada on bude očišćen, kada u njemu nastanu pobožne promjene i on se okrene Allahu i upućuje i pokori se Allahu i upućuje usrdne molbe dove. I učini čvrstu rješenost da će se držati Allahovih naredbi i čvrsto se njih drži. Dakle, u pogledu važnosti džume, ono što je Allah dželešanu spomenuo, ove ajete koje sam ja na početku proučio, u njima je Allah dželešanu to spomenuo je ovu stvar tamo. Allah dželešanu tamo kaže u prvom ajetu, Allah kaže: ovi ljudi, vi koji vjerujete, kad u petak
u jednom dijelu petka budete pozvani da obavite namaz, onda dođite brzo, užurbano i ostavite svoju trgovinu i svoje poslove. Ovo je nešto za vas dobro da samo znate. I sljedeći ajet je kad klanjate namaz, kad obavite namaz, onda se raširite po zemlji i tražite nešto od Allahovih blagoslova. I pamtite mnogo Allaha, spominjite mnogo Allaha da budete uspješni. Dakle, vrlo je jasno iz ovih ajeta da Allah dželešanuhu traži od nas da dođemo na džumu namaz i sve svjetovne stvari treba da budu ostavljene u stranu. Stvaranjem bogobojaznosti i ispravnosti u našem srcu, koje Allah stvori u našem srcu, Allah dželešanuhu je u ovim ajetima spomenuo. On nije tražio i rekao treba da dođete u zadnjeg petka na namaz, zapravo bez ikakve specifikacije. On spominje važnost džume namaza petkom i svaki petak je važan ako ste zaista vjernik. Ako tvrdite da imate vjeru i vjerovanje, onda ovaj poseban dan petak koji je mnogo veće važnosti od drugih dana, on je bio specifičan za spominjanje Allaha. Ovog dana vaši poslovi, vaša trgovina i zauzeća, sve to ostavite u stranu i dođete da prisustvujete namazu petkom. Jelazi na amenu time da Allah kaže vi koji vjerujete, Allah ističe da je za vjeru vrlo neophodno da klanjate džumu namaz. I ovo je vrlo važan uvjet i stanje. Ovo je u pogledu prisustva na svakoj džumi. Dolazite svaku na džumu bez ikakvog izgovora. Ovi ljudi koji to ne prisustvuju džumi treba također da vode računa o vjerske i duhovnog stanja svog. Također treba da mislite o tome. Oni koji dolaze kasno na džumu, ako treba da prekinete svoj posao, treba da uradite to na vrijeme. Allah kaže kad ste pozvani na džumu namaz, i oni ljudi koji ovdje dolaze na džumu, svako zna da jedan sat je vrijeme za džumu, ili u drugim zemljama kako god da je vrijeme, uglavnom utvrđeno je vrijeme za džumu svuda. Tako u evropskim zemljama treba da imate na umu dužina putovanja i da uvijek imate na umu to i da tako se pripremite. I ovim zemljama probleme sa obraćajem i sa parkiralištem također trebate uzmete to u obzir, nekada postoji tu probleme. Dakle, kad uzmete u obzir sve ove stvari, imajte u vidu sve ove stvari, imajte na umu petak i napravite proračun o vremenu i krenite na vrijeme. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on je spomenuo da oni ljudi koji dolaze ranije na džumu, on je proglasio na ljudima koji će dobiti veliku nagradu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao u petak meleki Allahovi stoje na kapiji džamije i ljudi koji dođe ranije prvi ljudi, oni napišu broj 1, broj 2, broj 3 i tako pripreme listu svih onih koji su došli. I do momenta kad imam završi hudbu, i onda ovi meleki zatvore svoj registar, svoj bilježnik. Dakle, svako ko dolazi na džumu treba da posvetite pažnju tome i da dođete na džumu i da spominjete Allaha i da čekate na imama da dođe i također da čekate na hudbu. U svemu tome ćete imati udjela u Allahovim blagoslovima. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem o onima ljudima koji ne daju nikakvu važnost o namazu petkom, on je strogo upozorio ljudi i rekao, osoba koja svjesno napusti 3 džume, 3 petka, Allah stavlja pečat na njegovo srce. Tako da ova važnost treba da bude vrlo jasna, uvijek imajte na umu važnost džume. Niti u časnom Kur'anu, niti u bilo kojem govoru časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nigdje nije spomenuto da zadnja džuma je od velike važnosti, zadnja džuma u Ramazan. Zapravo spomenuti su svi
petci da imaju veliku važnost svaki petak. U jednom hadisu spomenuto da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o muslimani, dan petak je učinjen za vas danom Bajrama za vas. Pogotovo taj dan poduzmite posebnu brigu, okupajte se i pripremite se kako treba. Ovo je važno svakog petka, svih petaka koji od nas traže da svaki petak treba da napravimo aranžman i u pripreme za džumu, da treba da ostavimo sva druga zauzeća i posao i ugovore i sve poslove i da dođemo u džamiju na namaz petkom na džumu. Kao što je jasno utemeljeno iz hadisa da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako je vrlo jasno on istakao važnost džume petkom, namaza petkom. Dakle, ova stvar jasno utemeljuje i tvrđuje da s ciljem da uveća položaj muslimana, svaki musliman mora i obaveza mu je da klanja džumu petkom. I ne samo to, negativan aspekt toga i upozorenje je također spomenuto da ako osoba svjesno napusti džumu i ne klanja džumu, onda njegovo srce bude potpuno zapečaćeno od upute. Dakle, ovo je u povod velike brige i opasnosti. Ljudi koji imaju ovu slabost, oni treba da uklonje ovu slabost i ovo posrnuće. I treba da napuste i da ostave ovu svoju ljenost i slabost. Allah nije grub prema ljudima, on je vrlo naklonjen ljudima. Ovo nije samo upozorenje i ograničenje u islamu, nego kao što sam rekao, ako postoji općenit pravi razlog i izgovor, to je u redu. Međutim, bez toga, ako neko dođe, on treba da analizira i bit će analiziran. Dakle, zabranjeno je napustiti džumu bez pravog izgovora. A dalje čas je poslanik objasnio ovako ljude koji imaju razlog da ne dođu, koji imaju izgovor, ko dolazi u tu kategoriju, dakle, koji imaju pravi nepatvoren izgovor, opravdanje. On je rekao: za svakog muslimana neophodno je da klanja džumu petkom u džematu, osim 4 koji su izuzeti. Broj 1 su robovi, žene i djeca i osoba koja je bolesna. Dakle, ovo je prelijepo učenje islama, da oni ljudi imaju pravi izgovor, nepatvoren izgovor, oni su izuzeti da ne prisustvuju džumi. Ne svaka žena i ne svako dijete i bolesna osoba ili i rob. Za roba je teško zbog njegovih gospodara koji možda budu strogi. Oni ne treba ipak da uzmu da su potpuno slobodni od toga. Oni nisu spomenuti da će na njihovo srce biti stavljen pečat. Ako žene dođu, to je dobro. Na namaz petkom osim džume, isto tako, dakle, klanjati namaz u džematu obaveza je na muškarcima, a nije neophodno za žene da dođu. Međutim, džuma, ako žene dođu na džumu, onda je to uveliko cijenjeno. Ako ne dođu, nema štete. Međutim, žene koje dođu, nekad one imaju malu djecu sa sobom. Tako kad one dođu, onda ta djeca nekad stvaraju uznemirenje u skupu džemat. Ima nekih žena koji imaju druge zauzeća, druga kod kuće, tako da je njima odobreno da ostanu kod kuće. Međutim, one žene s malom djecom, kao što sam rekao, oni stvore uznemirenje, onda ne treba da dolaze na džumu petkom. Čak i ako možda bude za njih moguće da dođu, možda su u stanju da dođu, ali bolje da ne dođu ako njihova djeca stvaraju uznemirenost. Ne smije biti nikakvog uznemirenja da oni uzrokuju drugim ljudima koji klanjaju namaz. Samo prilikom Bajrama vrlo je važno i obavezujuće za sve žene da dođu, čak i ako ne klanjaju namaz, ipak mogu da slušaju hudbu, za bajramsku hudbu. Slično tome, robovi su obavezani svojim gospodarima. Međutim, nema takvih robova, takvi ljudi koji su sada robovi. I koncept u staro vrijeme sada nije više važan, sad ne vrijedi. Ljudi koji rade, koji su zaposleni,
takvi ljudi ima, takvi ljudi, međutim oni ne padaju pod kategoriju robova. Dakle, ovi ljudi isto tako ne trebaju sebe uključivati u kategoriju robova, osim kad je izuzetno za njih teško i kad su im njihovi šefovi ne daju im odobrenje i kad su vrlo strogi. I kad nema nikakvih drugih načina da zarađuju pare i postoji opasnost i strada, možda postanu siromašni i gladni. Dakle, to je situacija iza njihove kontrole i u takvoj situaciji ima neko odobrenje da, i kao što nam je dato da u takvim izuzetnim situacijama možemo isto ono što je zabranjeno. Dakle, ova situacija nije općenito, se ne može vidjeti da su uvijek šefovi tako grubi. I ako stavi pod pitanje, ako pitate, oni vam mogu dati odobrenje možda 1 petak ili 1 ili 2 petka da budete odsutni radi džume. Ima nekih ljudi koji su rekli da zato što petak nije slobodan dan, oni su napustili svoj posao i Allah je za njih napravio bolji aranžman nego prije. Dakle, ova stvar, ako držimo ovo na umu, imamo ovo na umu, čuvamo, da treba da dadnemo veliku važnost ovome petku i namazu petkom. Međutim, ima nekih teških situacija za nas i mi smo ponekad lišeni džume petkom, da Allah dželešanu stvori lahkoću za vas i da Allah posebno prihvati ove naše dove i da napravi neke neophodne aranžmane i da olakša takvim ljudima. Slično tome, mala djeca ne treba da dolaze na džumu zato što to izaziva uznemirenje drugim ljudima, kao što sam rekao, već sam to spomenuo. Ne treba da dovode malu djecu i muškarci koji dovode isto također malu djecu treba da budu pažljivi o tome. Ako su ih doveli, onda treba da sjede na takav način da sjedite s djecom i da vodite računa. Dakle, u svakom slučaju ovo su 4 izuzetka koje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo. Osim toga, za svakoga je neophodno da dođete na džumu petkom i na namaz petkom i pogotovo na džumu. Dakle, za svaki namaz, pogotovo za džumu, napravite pripreme, kao što je časni poslanik rekao, časni poslanik je došao sa zadnjim potpunim šerijatom, vjerskim zakonom i donio je tako savršeno učenje koji osobu povezuje sa Allahom dželešanuhu. On je želio da vidi vrlo visoki standard kod svojih sledbenika. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da razne načine skrenuo našu pažnju na ovo. Kako osoba treba da nastoji da se uzdrži grijeha, kako treba da nastojimo da postignemo Allahovu blizinu, kako treba da nastojimo da učinimo svoja dobra djela stalnim i kako treba da nastojimo da kako treba ispunimo dužnosti kao Božjeg stvorenja. Časni poslanik je govorio ili rekao 5 dana je u petku i petak je od petka do petka i od Ramazana do Ramazana. Između toga, ako ispunite dužnosti prema tome kako treba, budu vam oprošteni svi grijehi do idućeg petka do idućeg Ramazana, osim osobe koja se ne udrži od velikih grijeha. Ovo je uputa koju nam je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao, koja ne spašava samo od grijeha, ovo nas ne spašava samo od grijeha, nego zapravo postaje sredstvo za oprost i također uvećava osobu u pobožnosti, u duhovnosti. Osoba koja iskreno od jednog namaza vodi računa do narednog namaza i kad dolazi naredni namaz, nijedan griješnik ili tiran ili koji otima prava drugih neće pogledati na ovu stvar kad će klanjati sljedeći namaz i da vodi računa i kad dođe poslije namaza onda uzurpirava prava drugih i nepošteno postupa prema drugim ljudima. Ako ima ikoga nalik tome, ko tako čini, onda njegov namaz zaista nije pravi namaz i pravi ibadet. I on je taj koji čini velike grijehe. Onaj koji otima prava, onda njegov ibadet, njegov namaz nije radi Allaha.
imajući u vinu svoje grijehe, on ne čini ibadet, ne obavlja namaz. Oni ljudi koji obavljaju namaz, oni su kategorisani na taj način i kaže da namaz nekih ljudi je uzrok njihovog uništenja. Prema časnijem Kur'anu, njihov namaz bude bačen njima u lice. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo o 5 namaza, također je spomenuo ovu tačku, kaže ovi 5 namaza su obaveza za vas, oni su za vas moranje. I obavljanje svih ovih namaza sa svim zahtjevima i uvjetima i putevima, kako Allah dželle spomenuo, za vas je podmoranje. Slično tome je on skrenuo pažnju na namaz petkom. Prisustvovanje namazu petkom, svi blagoslovi, džumi namazu, svi blagoslovi i iz hudbe imama, kako god u vama svojen osjećaj dobrote, ako to čuvate nedirnutim i živim do sljedećeg petka i postupate u skladu s tim stvarima koji ste čuli, to je također uvjet. I ako imate ove stvari, onda od jednog petka do drugog to će vas izbaviti od svih vrsta poroka i to će postati sredstvo za vas oprosta. Ovdje isto tako od jednog petka do narednog, spominjući to, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je objasnio obavezu i važnost svih namaza petkom. Slično tome važnost Ramazana također je spomenuta. Tako treba da budemo čvrsto utemeljeni u dobroti i da budemo neprestani u tome bez prekida. To je također odustajanje, to je način da čuvamo se od grijeha. Također obavljanje namaza i namaza u petku i također džume i također u mjesecu Ramazanu u skladu sa svim uvjetima. Ako ih ispunimo i da se uzdržimo svih grijeha, onda će to biti sredstvo opraštanja naših grijeha. Ako ispunimo sve uvjete koji su spomenuti, koji su tu postavljeni. Ako osoba zaista slijedi put bogobojaznosti i ispravnosti, onda mora ispuniti sve ove stvari, slijediti ove stvari. Ako hoćete da ispunite blizinu Allahu, trebate se držati svih ovih stvari. Ako hoćete da steknete načine i sredstva oprosta vaših grijeha, onda put koji nam je Allah pokazao, u skladu s tim treba da postupamo. U skladu s tim putem. Za sve ove stvari Allah dželle šanuhu nam je dao mapu puteva i dao je također za cijelu godinu nam je dao ovu mapu puteva koji su za duhovni popravak i napredak koji je neophodan. Oni ljudi koji prolaze kroz sve ove stepene, oni idu naprijed i više i oni će dobiti oprost Allaha dželle šanuhu. Na kraju će zaslužiti oprost. Dakle, dalje nam je pojašnjeno šta je važnost namaza petkom. Poslije jedne godine u ovom aranžmanu duhovnog napretka Allah je stavio ovaj mjesec Ramazan, ne džumetul veda, zadnji petak, da samo klanjate jednu džumu na kraju Ramazana, nego cijeli Ramazan je Allah rekao da je za to, s ciljem da dobijemo blagoslov džume i s ciljem da dobijemo svoje blagoslove. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslije svakih 7 dana on je istakao na petak i rekao da je vrlo važan, da je to sredstvo vašeg oprosta. Dakle, svaki petak koji dođe treba biti tako da bude svjedok za nas, da sa strahom od Allaha smo potrošili ove danje i nismo uradili ništa čim Allah nije zadovoljan, ili nismo počinili ništa svjesno što nas čini da budemo primaoci Allahove srdžbe i Allahovog gnjeva. Male greške, mali propusti i slabosti Allah dželle šanuhu oprašta ove stvari, sitne stvari. I svakog petka, svaki petak zapravo daje svjedočenje Allahu, da osoba općenito govori, bit će svjedočenje da ova osoba je potrošila petak u strahu od Allaha, zatim druge namaze u toku
sedmice i petkom, koji su klanjanje imajući u vidu Allahovo zadovoljstvo, oni će biti svjedoci u vašu korist. I ovo je slučaj i sa postom u Ramazanu. Značenje izbavljenja je to da svjedok svog ovog ibadeta, to će biti sredstvo za oproštu svih vaših grijeha. Zatim važnost petka u pogledu ljepote petka. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on je spomenuo na jednom mjestu da najbolji dan u sedmici je petak i tog dana časni poslanik je rekao obilato učite salavate na mene, jer salavat tog dana bude meni predstavljen. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on je dao ovu naredbu i ovo je naredba Allaha dželešanu da uvijek učimo salavate na časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ova stvar je da ovaj salavat bude njemu predstavljen. Ovo nije samo ograničeno na njegov život, nego je ovo stalna stvar. Dakle, ovo je neprestalni blagoslov petka džume. Nigdje nije spomenuto da samo u džumatul veda zadnjeg oproštajnog petka da će biti ovaj salavat predstavljen poslaniku. Zapravo svakog petka ovaj salavati budu predstavljeni časnom poslaniku. Sretni su oni ljudi i među nama koji imaju dobar udio u ovom blagoslovu i oni su uključeni među one ljude koji uče salavate, oni postanu primaoci blagoslova Allahovih. Allahumme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema sallaita ala Ibrahime ve Allahumme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barekta ala Ibrahime ve ala ali Ibrahime inneke hamidum međid. Dakle, ovo su blagoslovi petka, svakog petka za postizanje koji treba da svaki pojedinac naporno radi. Allah dželešanu također daje i onaj koji daje obilato, on kaže da uzimajući u obzir važnost džume, ako ispunite sve uvjete, kako treba obavite i provedete taj petak i obavite te namaze i sva zauzeća i aktivnosti, kad sve to odložite, onda ćete postati ljudi koji dobivaju duhovni napredak, ali također neće zaostajati i financijski, također i materijalno. Onda se vratite svojim poslovima kad završite namaz i nastojite da tražite Allahove blagoslove. Ovo je spomenuto u drugom ajetu gdje Allah dželešanu kaže da će vas Allah blagosloviti. Ovo je također garancija da Allahovom milošću vi ćete biti blagoslovljeni u svojim postupcima. Ako radi Allaha žrtvujete malo vremena, onda će Allah dželešanu blagosloviti vaš posao i vi ćete dobiti sve više blagoslova od Allaha. I kad radi Allaha dželešanu neko vrijeme ostavite, potrošite vrijeme spominjanja Allaha, Allah će uljepšati sve vaše stvari. On je onaj koji je sve moguć. Tako da sve ove materijalne, svjetovne gubitke koje podnesete, Allah dželešanu će to naknaditi. I Allah će blagosloviti ove poslove i obilato vas nagraditi. Također je tamo rečeno da musliman vjernik kad on zarađuje imetak, kad je tako njegovo zarađivanje imetka je također Allahov blagoslov. Allah ne zabranjuje nikome da zarađuje i da radi posao, da zarađuje novac. I gdje god je ovo određeno vrijeme, specificirano određeno, osoba treba da posveti pažnju tome i također da vodi računa kad treba da obavi spominjanje Allaha. Dakle, svim ovim blagoslovima kako god napor treba da učimo poslije džume. Nakon da završimo džumu, onda uzmite učešće o Allahovim blagoslovima i blagodatima. Međutim, treba da zapamtite da uprkos ovih svjetovnih aktivnosti uvijek zauzmite svoj jezik u spominjanju Allaha. Svjetovni poslovi treba da budu obavljeni u skladu sa pravilima i uputom Allahovom. Ne smije biti nikakve prevare, nikakve laži, nikakvog posrtanja i manjkavosti i lijenosti. Jer ovo su stvari koje uvijek utiču na vaš posao i vi onda zaboravite spominjanje Allaha. Spominjanje Allaha treba da bude takvo
da vas sačuva od svih loših dejstava. Kao što sam spomenuo u svojoj zadnjoj hudbi, Huzur kaže da kad god radimo bilo što, ako vodimo računa i ako razumijemo da Allah dželešanu gleda na nas, kad ova misao bude u vama, s vama, onda ćete ispuniti dužnosti prema spominjanju Allaha i također svoje dužnosti i ispunit ćete kako treba. Danas, ovaj dan, ako hoćete da posvetite pažnju i važno budete svjesni ovog dana, treba da to učinite na ovaj način, da kažete da danas i sutra za jednu cijelu godinu da odlučite da ćete pogotovo učiniti ibadet u toku Ramazana, međutim da nećete propuštati ibadet u drugi dane i također da posvetite pažnju, budete svjesni važnosti petka i namaza u petku. I sve propuste koje ste imali u prošlosti, da obećate da ćete budući ukloniti ove slabosti i da donesete čvrstu odluku i da obećate. Ako ovako budete razmišljali, onda se nećemo oprostiti od petka, nego ćemo zapravo se oprostiti svojih slabosti i svojih poroka i svoje lijenosti i propusta. I od njih ćemo se oprostiti. I mi ćemo to izbjegavati i nastojat ćemo da dođemo u zaštitu Allaha dželešanu. I od blagoslova Ramazana, ovo znači da dobivanje blagoslova od Ramazana, da sve ove dobre stvari i sve dobre prakse koje smo bili u stanju da činimo u toku mjeseca Ramazana, da ako nastavimo to i uvećamo još, da ako ne uvećamo da barem nastavimo te stvari do sljedećeg Ramazana i onda želimo dobrodošli u sljedećem Ramazanu u svom životu. Dakle, niti smijemo imati razmišljanje da smo se oprostili od petka, niti smijemo misliti da smo se oprostili od Ramazana. Niti smijemo misliti da smo rekli da smo se oprostili od posebnog ibadeta koji smo činili u toku Ramazana i okoristili se od toga. Ako je ovakvo mišljenje kod bilo koga, ako ovako misli, onda ta osoba se udaljava od svrhe svog stvaranja. A onaj koji je daleko od svrhe svog stvaranja, on je daleko od bogobojaznosti i ispravnosti. A onaj koji je daleko od bogobojaznosti i ispravnosti zapravo nije onaj koji će dobiti blagoslovi i blagodati Allahove. U drugim riječima, što god nastojimo da postignemo u toku mjeseca Ramazana, mi ćemo to izgubiti. I onaj uspjeh i predanost i onaj uspjeh i pobjedu koju Allah obećao, mi ćemo sebe lišiti toga. Allah dželešanu u pogledu naredbi posta i u pogledu drugih naredbi, ako budemo to slijedili, rezultat toga je spomenut takva, znači bogobojaznost. I zbog toga ispravnost i bogobojaznost je tu. Danas je moment da u detalje posmatrate sebe, jesmo li bili u stanju dobijemo taj rezultat ili ne. Ako barem smo poduzeli neke korake u tom pravcu, dali ovo obećanje da sve što smo stekli u toku Ramazana da ćemo biti čvrsti na tome, da to dalje održimo i da nastojimo još da to popravimo i da idemo naprijed. Hazreti Mesih Maud alejhi selam, on nam je rekao o detaljima bogobojaznosti i on je sve za nas objasnio. Na jednom mjestu on kaže da stalno učite časni Kur'an i stalno zapisujte detalje loših postupaka, loših dijela, stvari koje su proglašene lošim, zapišite detalje toga i onda uz pomoć blagoslova Allaha nastojite sve što možete da odbacite ove stvari, da izbjegavate ove stvari. Ovo je prvi korak bogobojaznosti. Da izbjegavate ove stvari, ove poroke, to je prvi korak bogobojaznosti. Zato u toku mjeseca Ramazana treba da slušate i učite časni Kur'an i nastojite da što više učite časni Kur'an i nastojite da izbjegavate sve poroke i loše stvari. Kad saznamo o porocima i grijesima,
da onda to izbjegavamo i da onda dolazi činjenje dobrih djela. Prvi korak bogobojaznosti je da napravite listu svih poroka i nastojite da to izbjegavate i da odbacite ove stvari. I treba da uložite napor da to odbacite. I to će dovesti osobu do prvog stepena bogobojaznosti. I on je rekao, vrlo je dobro da izbjegavate ove poroke, nema sumnje, to je prvi stepen bogobojaznosti. Međutim, ovo je prvi korak pobožnosti također. Međutim, pobožnost se tu ne završava. I dobrota nije samo toliko i to da će Allah biti zadovoljan sa toliko. Morate izbjegavati poroke i nasuprot toga također treba da poduzmete i da činite dobre stvari, da činite dobra djela. Bez toga nema spasa. Ako ne činite dobra djela, samo izbjegavanjem, to nije dovoljno da postignete bogobojaznost samo izbjegavanjem poroka. Ako hoćete da steknete Allahovu blizinu, bez činjenja dobrih djela nećete biti u stanju da to postignete. Vi to morate uraditi kako je rečeno, znači obadvoje. Ako se neko hvališe da ne čini grijehe ili ne čini nikakve loše stvari, neki ljudi radi tako, oni su potpuno neznalice. Allah dželešanuhu ne želi da osoba samo napusti loše stvari. Zapravo, oba dva uvjeta treba da budu tu, da napustite loše stvari i sve slabosti, propuste i mahane, nedostatke, da to potpuno napustite u cijelosti, a s druge strane sa najvećom mogućom predanošću da činite dobra djela. Dakle, napustite potpuno loše stvari i sa punom predanošću posvojite dobre putove i činite dobre stvari. Ako obe stvari nisu tu, onda ne možete misliti, ne možete dobiti spas. Dakle, ovaj Ramazan i ovaj petak u svom ibadetu treba da to skrene našu pažnju na ovu stvar, da dok smo ušli u prvi stepen, u prvi korak, u prvu fazu bogobojaznosti, potpuno smo napustili poroke. Sada treba da slijedimo sljedeći korak bogobojaznosti, treba znači da postavimo sve dobre stvari i sva dobra djela koliko god je moguće. I nije nešto zaista dobro ako neko kaže ja sam postao redovan u namazu i sjedim na namazu, sjedim u džamiji i da razgovara s drugim ljudima i da radi nešto drugo što nema nekakve veze s dobrotom. I onda u tom slučaju vi niste postigli ni prvi stepen. Dakle, ovaj dan, petak, je dan u kojem prema časnom poslaniku ima poseban moment primanja dova, da kad je časni poslanik rekao u petku ima poseban moment primanja dova. Ja sam već spomenuo o tomu, kaže. Dakle, treba da pogotovo molim Allah za ovu svrhu da Ramazan nas potpuno udalji, izbavi nas od svih poroka i onda da nas Allah dželešanu osposobi da činimo dobra djela i sa tim osjećajem treba da završimo petak i da dočekamo sljedeće i da bude posljedno pobožnost u islamskom smislu i treba da ispunimo svrhu dolaska Božanog Mesija alejselama i sva ova učenja treba da učinimo dijelom svog života i ovo prelijepo učenje treba da upućujemo i da govorimo ljudima svijeta da je ovo prelijepo učenje koje osobu povezuje sa Bogom. I ovo je učenje koje skreće pažnju na ispunjavanje dužnosti prema drugim ljudima i na najbolji način ovo nam je učenje dato. Da Allah dželešanu osposobi nas i dari nam moć da tako činimo. Isto tako molite Allaha da Allah dželešanu izbavi sve Ahmedi koji su bilo kakvoj teškoći, koji pate od teškoća, da Allah dželešanu ukloni njihove teškoće i brige i slično tome, da Allah dželešanu osposobi muslimanski ummet da prihvate imama ovog doba i da isto tako i oni budu izbavljeni od zabrinutosti i iznemirenosti i da ova nepravda koju čine protiv ljudi, da Allah dželešanu zaustavi njihove ruke da ne čine ovu nepravdu i da Islam sa svom svojom slavom bude manifestovan u svim zemljama sa cijelom svojom slavom i sjajem i ljepotom.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.